Pozdrav svima, ja sam Serbian Tech Guy, evo nas u novom serijalu Mala škola Linuxa u kojoj ćete vidjeti osnovne stvari koje su vam potrebne za rad u Linux terminalu. Pa da krenemo. Ja ću ukucati clear kako bi prozor bio pregledniji, a prva komanda koju morate da ukucati jeste ls ili skraćenica od list i vidjet ćete ljubičastom bojom su video snimci, plavom direktorijumi, zelenom su neke druge datoteke, a crvenom bojom su zapakovane datoteke, tar datoteke. Imate i rar i deb, da ne pričam dalje. Znači imate puno različitih tipova tih datoteka. Da bi promijenili direktorijum morate ukucati cd ili change direktorijum i da vedete naziv direktorijuma. U ovom slučaju to će biti preuzimanje. Primetili ste kako smo sa root kali dve tačke pa crta taraba prešli na root kali dve tačke crta slash preuzimanje, što znači da ste uspješno promijenili direktorijum. Da biste vidjeli šta se nalazi u ovom direktorijumu, potrebno je da ukucate ls, opet list. Znači tu ćete opet vidjeti datoteke koje se nalaze u tom direktorijumu. Znači opet imamo video, imamo rar, imamo datoteke. Sada ću vam pokazati kako da se vratite na početni file, to jest na root direktorijum. Potrebno je da ukucate cd tačka i on će da vas vrati na root direktorijum. Ja mislim da je to bilo sve za ovaj današnji tutorial. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, tako da doviđenja, pozdrav.